Galiba Gicića. U Istanbulu je završena skupština Derneka Turska Bosna Sandžak, na kojoj su odabrani novi organi organizacije. Dosadašnji predsjednik Mohamed Sandžaktar funkciju je većinom glasova predao ljekaru Sedatu Zijadu, koji će u naredne 4 godine voditi ovu za Bošnjake Turske krovnu instituciju. Novi predsjednik Derneka Bajrampaše, profesor na Medicinskom fakultetu u Istanbulu, ljekar i direktor bolnice Sead Zijade, preuzeo je mandat i odgovornost, te će biti glas više miliona Bošnjaka Turske. Hoće da bude predsjednik profesor dr. Sead Zijade, isto stari udruženje koji su bili u rukovodstvu, oni te isto dalje ima puno, oko 10 naše društvo i novi isto. Imaju tu doktori, imaju akademisjani, imaju učitelji, imaju biznismeni. A ove godine u februaru je do predsjednik Recep Tayyip Erdogan da možemo pomoć da kupimo bez pitanja. Znači, turska država poverenje ovoj udruženje mnogo ima. Dernek je nacionalna institucija. Novi predsjednik ima već zacrtan cilj. Ja sam profesor dr. Sead Zijade, Zijadić, poreklo naše su prezime Zijadić, od Senice. Ovdje sam rođen, ovdje sam završio sve škole, prve glavne univerzitet i specijalizaciju. Grudni hirurg sam, radim i ovdje u fakultet, univerzitet, tu sam kao medical direktor. I imamo projekta i od sporta, i od edukacije, i zdravstvene poslove. Možemo da očekujemo više projekata za Sarajevo, Novi Pazar, Rožaje. I bit će. Vrhovni